34. memorialni turnir u rvanju grčko-rimskim stilom Ljubomir Ivanović Gedža održan je 4. septembra u Sportskom centru Mladenovac. Na ovom takmičenju, koje je od velike važnosti za opštinu Mladenovac i srpski rvački sport, predstavile su se najbolje svetske reprezentacije. Po završetku turnira priređena je svečanost na kojoj su dodeljene plakete rvačkog kluba Ljubomir Ivanović Gedža. Evo, velike čast i zadovoljstvo je meni kao predsjedniku Sportskog saveza Mladenovca da smo u prilici da učestvujemo u memorijalnom turniru Ljubomir Ivanović Gedža Mladenovac. Vi sami znate da je ovo jedan veliki turnir, jedan na velikom nivou i nadam se da ćemo sutra dostojno reprezentovati opštinu Mladenovac na turniru. Organizatori ovog memorijalnog turnira su Rvački klub Ljubomir Ivanović Gedža i Rvački savez Beograda pod pokroviteljstvom Gradske opštine Mladenovac i Sportskog saveza, a uz pomoć Ministarstva omladine i sporta i Sportskog centra Mladenovac.